Dobar dan, deco. Evo nas ponovo na času hemije 7. razreda. Ja sam nastavnik Salija Metari. Na današnjem času radit ćemo kiseline. I to sljedećim redosledom. Da vidimo šta su to kiseline, koje su osobine kiselina, koje su neorganske kiseline, kako se kiseline ponašaju u vodenom rastvoru, dobijanje kiselina i podela kiselina. Kiseline su ujedinjenja koja nastaju reakcijom između kiselinskih oksida, to jest anhidrida kiselina i vode. U svom sastavu uvijek imaju vodonik. Naprimjer, u reakciji sumpor dioksida i vode nastaje sumporasta kiselina, kao što vidite ispod u hemijskoj jednačini. Osobine kiselina. Kiseline su jedinjenja koje imaju kiseli ukus, na primjer sirće, sok od limuna, sok od pomaranđe i tako dalje. Kiseline lakmus papir boje iz plavo u crveno. Imaju oštar ukus i karakterističan miris. U dodiru sa kožom stvaraju opekotine. Neorganske kiseline. U grupu neorganske kiseline spadaju klorovodonična kiselina sa formulom HCl, azotna kiselina sa formulom HNO3, sumporna kiselina sa formulom H2SO4, sumporasta kiselina sa formulom H2SO3 i fosforna kiselina sa formulom H3PO4. Kao što se vidi iz njihovih formula, sve kiseline sadrže jedan ili više atoma vodonika. Ako pogledamo prve dve kiseline, imaju po jedan atom vodonika u svom molekulu. Druge dve imaju po dva atoma vodonika i fosforna kiselina ima tri atoma vodonika u svom molekulu. Kiseline u vodenom rastvoru. U toku njihovog rastvaranja u vodi, atomi vodonika se odvajaju u obliku jona vodonika. Naprimjer, klorovodonična kiselina se razlaže na vodoniku pozitivni jon i hlorov negativni jon. Azotna kiselina se razlaže u vodi na vodonikov pozitivan jon i NO3 grupu negativnu. Kisele hemijske substance u vodenom rastvoru oslobađaju jone vodonika kao katione. Dobijanje kiselina. Kiseline nastaju u reakciji kiselih oksida, odnosno anhidrida kiselina i vode. Naprimjer, ugljenik 4 oksid u reakciji sa vodom gradi ugljenu kiselinu, kao što imate prikazano na slici ispod. Azot 5 oksid u reakciji sa vodom gradi azotnu kiselinu, prikazana vam je ispod hemijska jednačina stvaranja azotne kiseline. Podela kiseline. Kiseline mogu biti kiseonične kiseline i beskiseonične kiseline. Kiseonične kiseline su one kiseline koje sadrže kiseonik u svom molekulu. Naprimjer, H2SO4, H2SO3, H2CO3 i HNO3 i tako dalje. Beskiseonične kiseline su one kiseline koje ne sadrže kiseonik u svom molekulu. Beskiseonične kiseline se dobijaju direktnom sintezom, kao što je prikazano ispod, između vodonika i hlora da se stvara klorovodonična kiselina. Kod kiselina atomi vodonika se mogu zameniti atomima metala i ovom prilikom stvaraju se soli. U zavisnosti koliko se atoma vodonika može zameniti atomima metala,
Kiseline se dele na jednobazne kiseline, dvobazne kiseline i trobazne kiseline. Jednobazna kiselina, na primjer, zamenom jednog atoma vodonika, atomom natrijuma, dobija se natrijum hlorid. Ako zamenimo jedan atom vodonika sa jednim natrijumom, dobijamo natrijum hlorid ili kuhinjsku so. Prema tome, hlorovodonična kiselina je jednobazna kiselina. Dvobazna kiselina. Kod sumporne kiseline, dva atoma vodonika se zamenjuju atomima natrijuma. U tom slučaju se stvara natrijum 2 sulfat. Kada se zamene dva atoma vodonika sa dva atoma natrijuma, dobijamo so natrijum 2 sulfat. Prema tome, sumporna kiselina je dvobazna kiselina. Trobazna kiselina. Kod fosforne kiseline, tri atoma vodonika se mogu zameniti atomima natrijuma. U tom slučaju se stvaraju fosfati ili soli, kao što imamo prikazano ispod. Prema tome, fosforna kiselina je trobazna kiselina. Za domaće. Prvo, kako nastaju kiseline? Zatim, kako se dele kiseline? I po treće, navedite primjer dvobazne kiseline. Hvala na pažnji i vidimo se sljedeći put.